Gospodine Milivojeviću, Pehar za prvo mesto, odnosno da. za titulu pobednika na regionu. Kupa regiona Istočne Srbije, da? Kao što vidite, ovo je Pehar za pobednika Kupa regiona Istočne Srbije, a ovo je Pehar za drugo mesto regiona Istočne Srbije, ekipa koja bude danas poražena. Jel može otprilike se kaže koliko je ekipa učestvovala ukupno? Pa to ne znam tačan broj, to išlo se po okruzima, takmičenje je dosta dugo bilo, ovo je prva godina da smo dozvolili da se posle juna meseca igraju utakmice, tako da su ekipama došle kao i pripremne utakmice i dobro došle, što se pokazalo kao ispravno. I danas Fudbalski savez regiona Istočne Srbije daje svog predstavnika u pretakmičenje za kup Fudbalskog saveza Srbije. I ko je moguće, ko ulazi u sledeći deo takmičenja? Pa ulaze četiri poslednje plasirane ekipe iz druge lige, odnosno prve lige Srbije. Iz prve lige. Da. I kad se to prođe, ako se prođe, onda ulaze superligaši. Da, ulaze među 36 ekipe koje igraju, stavljaju dalje takmičenje za novu sezonu. Može da se kaže da je na nivou RIS-a bilo preko 50 ekipa? Pa ja, ako ne i više. Ako ne i više. Da. Je li bilo nekih problema, organizacija, sve je bilo u redu? Ne, bilo je sve u redu, sem što smo imali otkazivanje u Vladičinom Hanu, domaćin nije imao mogućnosti da organizuje utakmicu, tako da je se Leba ne plasiralo u polufinale kupa bez borbe, odnosno Parforfet 3-0. Vi ste u dvostrukoj ulozi, delegat ove utakmice i domaćin kao predsednik kluba domaćina finala. Tako je. Kao i svake godine, Car Konstantin je domaćin finala Kupa regiona Istočne Srbije unazad jedno 5-6 godine, tako da je meni pripala čast da budem i delegat ove utakmice. Kao i uvek, dobar domaćin. Tako je. Hvala lepo.